Iz Policijske uprave Doboj saopšteno je da je za januar stanje u oblasti kriminaliteta i javnog reda i mira ocenjeno kao zadovoljavajuće. Međutim, i pored svih represivnih mera koje će nastaviti provode, i dalje nisu zadovoljni stanjem u oblasti bezbednosti. U januaru stanje javnog reda i mira ocenjeno je kao stabilno, što znači da nije bilo narušavanja u većem obimu. Na putevima koje obuhvata Policijska uprava Doboj, tokom januara je evidentirano 75 saobraćajnih nezgoda. Broj nezgoda sa nastradalim licima je smanjen za 8%, a broj nastradalih lica smanjen za 11,8%. Nažalost, tokom januara 2022. godine dogodile se dvije nezgode sa smrtno stradalim licima. U januaru prošle godine nije bilo nezgoda sa smrtno stradalim licima. Ove godine je na području Doboja smrtno stradao vozač i na području Modriće pješak. U oblasti kriminaliteta u mjesecu januaru izvršena su dva krivična djela izvršenja razbojništva i zbog toga je stanje u toj oblasti ocjenjeno kao zadovoljavajuće. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta svakako čine krivična djela protiv imovine. Evidentirano je 29 krivičnih djela, odnosno 54,7% u odnosu na ukupan broj krivičnih djela opšte kriminaliteta, što je za 34,1% manje u odnosu na isti mjesec prethodne godine kada su evidentirana 44 krivična djela protiv imovine. Što se tiče kriminaliteta, iz Policijske uprave Doboj su saopštili da po svim linijama rada imaju pad krivičnih djela. Ono što raduje jeste pad broja krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, gdje je pad 32,9%. Posebno bih tu izdvojio i pad imovinskih krivičnih djela za 34%, a posebno krivičnih djela teških krađa za 81,8%. Mi smo u ovoj godini evidentirali ukupno 4 krivična djela teških krađa u mjesecu januara, prošle godine ukupno 22 takva krivična djela. Načelnik Radinković navodi da nisu zadovoljni rezultatima u oblasti bezbjednosti saobraćaja. Od 2019. Policijska uprava sprovodi mjeru oduzimanja vozila od lica koje su višestruki povratnici u činjenju saobraćajnih prekršaja i imaju velike dugove u bazi novčanih kazni. Od 2019. do danas oduzeto je ukupno 73 vozila. Ono što zabrinjava jeste i dalje velik broj isključenih vozača i saobraćaja. Imali smo u mjesecu januaru 345, što je više za 30% u odnosu na januar prošle godine kada je bilo isključeno 266, a vozača lišenih slobode zbog upravljanja pod dejstvom alkohola i opojnih droga je 64, a prošle godine 23, što je porast za čak 178,5%. Što se tiče tih vozila, u 2020. godini možemo istaći jednog učesnika u saobraćaju gdje je prilikom kontrole utvrđeno da to lice duguje ukupno 60.812 maraka. U 2021. godini najveći iznos je bio 25.499 maraka. Provjerom u bazi novčanih kazni utvrdili smo za jedno lice sa područja Modriče da ima iznos od 75.000 maraka. Upućen je apel da se spaljivanje korova vrši sa naročitim oprezom, a u narednom periodu vršit će se kontrola ispravnosti obilježja poljoprivredne mehanizacije koja učestvuje u saobraćaju.